Kompromis oko sudija Ustavnog suda preko odustajanja od izmjena zakona o predsjedniku države, što je sinoć pominjano kroz saopštenje predsjedništva DPS-a, teško će ići sudeći po stavu predsjednice Ustavnog odbora i funkcionerke DF-a Simonide Kordić. Smatra da bi to značilo trgovanje koje može da ugrozi demokratske procese u zemlji. Nadam se da će na kraju preovladati razum i u DPS-u i da će shvatiti da ne mogu blokirati državu na taj način pokušavajući da ostvare svoje političke interese. Niti kroz delovanje predsjednika države koje je protivustavno, niti kroz njegov pokušaj da blokira izbor vlade, niti kroz pokušaj jednog dela parlamentarnih predstavnika, dominantno u predstavnika DPS-a, da ne izaberu sudije Ustavnog suda. Kažem, mi imamo određeno ustavno ovlašćenje, ali ovlašćenje idu par na par sa obavezama. Ovlašćenja nisu oslobođena određenih tereta političkih i pravnih obaveza. Naša je obaveza da izaberemo sudije Ustavnog suda, obaveza predsjednika je da imenuje mandatara. Svako treba da radi svoj posao, a ne da zloupotrebljava ono što mu je zakonom ili ustavom dato, kako bi realizovao neke svoje kratkoročne političke interese. To što su zabrinutost povodom usvajanja ovih izmjena izrazili u ambasadama Sjedinjenih Država, Velike Britanije i Njemačke, kao i delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, Kordić vidi kao miješanje u unutrašnje poslove države. Crna Gora je nezavisna država, Crna Gora mora da funkcioniše u okviru svojih institucija. Ono što su dobronamerne sugestije se naravno uvek može uvažiti, ali ja se veoma brinem da li postoji element dobronamernosti kada se vrši očigledno mešanje u unutrašnje stvari Crne Gore. O ustavnosti zakona ne može odlučivati niko drugi osim na kraju Ustavnog suda. Preliminarna pitanja ustavnosti su već utvrđena kroz zakonodavni odbor, odbor za politički sistem i upravu i na kraju tu je na raspolaganju i ustavni odbor koji također može da raspravlja o elementima ustavnosti pojedinih pravnih akata. Cijeli postupak usvajanja ovakvog zakonskog rješenja ne čudi međutim građanskog aktivistu Dževdeta Pepića. Smatra da bi bilo neozbiljno na ozbiljan način komentarisati cijelu situaciju. Ovaj zakon svakako da nije u redu, zakon o predsjedniku, ali da ne zaboravimo pritom da ne postoji ni zakon o skupštini, ni zakon o vladi, onda mogu da se, ja ću reći da se igraju na ovaj način s nama. Ono što je možda najveći problem jeste da se partije ponašaju u stilu: ako meni odgovara, onda u redu, naći ću saučesnika. Nemojmo da zaboravimo, potpuno neustavno je bilo prije nešto više od pola godine kada se donio onakav zakon o odlaganju izbora i kada su se donijeli takozvani zetski izbori. Uvijek kod nas partije nađu svoje saučesnike da im se pomognu. A da li je to ustavno, da li je to zakonito, da li je nezakonito, praktično, apsolutno nikoga briga nije. Sve to radi se u državi bez funkcionalnog Ustavnog suda, što se smatra Pepić neće uskoro promijeniti. Da je nekome stalo do ustavnosti, on bi već izabrao sudije Ustavnog suda. Znači, apsolutno ova situacija, ja bih rekao, kontrolisanog haosa koji može da pređe, ne daj Bože, u neke sukobe, odgovara praktično svima. Najveći krivci smo mi koji dozvoljavamo da se na ovakav način vodimo, jer mi smo postali tipično partijsko, to je partitokratsko društvo gdje se partija pita o svemu sva. Ako hoćemo da budemo realni, već davno je trebalo da se ide na vanredne parlamentarne izbore kako bi se ovo na kakav takav način regulisalo. Ovakva situacija, nažalost, odgovara partijama i partije iznad svega. Pred kamere danas nisu htjeli predstavnici Demokrata i URE. Predsjednik albanske alternative Nik Đeljošaj saopštio je međutim da vjeruje kako će poslanici upravo tih partija poslušati glas struke i zvanični stav Evropske unije i promijeniti stav o zakonu, ukoliko predsjednik države odbije da ga potpiše prvi put. Poručio je i da DPS mora pokazati odgovornost prema državi i glasati za makar jednog sudiju Ustavnog suda.